3 pripadnika milicije pokušavala su da savladaju čoveka, a nakon što su ga oborili na zemlju, počinju i da ga udaraju pesnicama. Na snimku N1 zabeležen je tek delić tog incidenta, tačnije intervencije milicajaca koji su, kao što se može vidjeti po automobilu, prisustvovali i pripadnici policije koji nisu učestvovali u intervenciji. Kako smo saznali, što je kasnije potvrdila i policija i komunalna milicija, čovjek koji je savladan i prebijen, nakon čega su mu stavljene i lisice, je zapravo Branko Miljković, vlasnik građevinske kompanije MBA Ratko Mitrović, koji je posle incidenta priveden zbog napada na komunalnu milicajku. Vršilac dužnosti sekretara za poslove komunalne milicije Ivan Divac rekao je za Beoinfo da će protiv Miljkovića biti podneta krivična prijava za napad na ovlašćeno službeno lice. Kako je rekao Divac, vlasnik kompanije Ratko Mitrović nije imao dozvolu za kretanje u vreme policijskog časa. Divac kaže da je u poslepodnevnim satima komunalnoj miliciji prijavljeno da su na gradilištu zapaljene gume i da je patrola na gradilištu zatekla 6 radnika, a prilikom legitimisanja pojavio se i Miljković koji je vređao pripadnike patrole. Oni su zatražili pomoć i asistenciju MUP-a. U međuvremenu je Miljković, objašnjava Divac, udario komunalnu milicajku, posle čega je vređao pripadnike MUP-a. Komunalna milicajka koja se pominje je upravo jedna od onih koji se vide na snimku i koja je pesnicama udarala Miljkovića pošto je savladan, a nešto kasnije se vidi i da je ekipa hitne pomoći odvodi sa gradilišta sa kragnom oko vrata. U kompaniji Ratko Mitrović za N1 je potvrđeno da se incident dogodio i navode da je u njemu povređen njihov vlasnik, koji je, kažu, od zadobijenih povreda završio na Vojno-medicinskoj akademiji. Oni nisu mogli da nam potvrde šta je prethodilo snimku koji je napravila televizija N1.